Moje ime je Ivana Đurkić, ovo je još jedna emisija na kafisa. Danas pijemo kafu sa sportiskinjom ko svoju kolekciji ima na desetine medalja sa evropskih i svetskih prvenstava, ali i sa igara. Danas pijemo kafu sa sportiskinjom od koje učimo kako upornošću i borbenošću možemo da prevaziđemo sve prepreke na koje najđemo u životu. Borislava Perić-Ranković rođena je u Bečeju. Profesionalno se bavi s onim tenisom 16 godina. Pored brojnih priznanja osvojila je titulu najbolje sportivskinje sveta 2015. godine. Ovako glasi njena priča. Hvala što ste izvojili vreme za kafu sa nama. Hvala i vama na pozivu. E sad, ja na početku razgovora imam običaj da pitam naše goste kako su i šta rade ovi dana. Kako ste vi? Pa evo, u toku su pripreme za svetsko pojedinačno prvenstvo koje se održava oktobra ove godine u Sloveniji. Tako da, u toku su te pripreme. Trenutno smo, da kažem, ovde u Srbiji na tom delu priprema koje potpadaju na domaćem terenu, ali već za koji dan se spremamo da putujemo za Italiju. E sad, kao što sam rekla, iza vas stoji veoma veliki uspeh, mnoštvo medalja. Da li brojite koliko imate medalja do sada? Pa ne baš... To su, da kažem, moje dete i komšijsko dete su jednom prebroju, ali mislim da nije to tačan broj, tako da jednostavno ne volim to da navodim. Šta stoji iza svi tih uspeha? Znamo da mnogi uspesi stoji iza vas, ali šta stoji iza tih uspeha? Pa iz ovih uspeha, u stvari do ovih uspeha ne bi došlo da nisam imala podršku svoje porodice, svojih najbližih kao i prijatelja, koji su u neku ruku... Uh, odvajali vreme da ne provode sa mnom i pustili me da se bavim stonim tenisom i da probam da sebe nađem u tom sportu. Samim tim pružili su mi podršku koja je bila meni neophodna i ja se nadam da na najlepši i najbolji način svima vraćam, ne samo svojim najbližim i prijateljima, nego svim ljudima. Da li smatrate da ste možda primjer nekim ljudima koji su na neki način u sličnoj situaciji kao vi da se upornošću može zaista sve? Pa ja se nadam da sam primjer ne samo osobama sa invaliditetom nego i svim ljudima jer jednostavno kada ste uporni, kada sebe date, da ne kažem 100%, 120% i zacrtate sebi ciljeve, tada kada dođete do tog cilja, tada je sve moguće. Još kao devojčica, vi ste razvili nekako još iz detinjstva ljubav prema sportu. To je bio prvo futbol do četvrtog osnovne, kasnije košarka. Šta se dešavalo u tom periodu? Kako vam je u stvari detinjstvo bilo? Pa detinjstvo mi je bilo lepo, za razliku od sadašnje omladine. Mi smo samo gledali da se što pre nađemo kako bi rekli, iza čoška na zelenoj površini da se družimo. Da li je to bio futbol s, s drugarima i drugaricama, da li je to bilo između dve vatre, nebitno. Bilo je bitno da se družimo i bavimo nekom sportskom aktiv fizičkom aktivnošću, da li je to bilo vožnje biciklom. Znači jednostavno, prvo je bilo druženje, pa onda sve ostalo. E za što se tiče vaspitanja, kako su vas vaspitali roditelji, kod vas u porodici nije bila podjela muških i ženskih poslova, je li tako? Još od Malena vi ste radili sve ono što radi na neki način i muškarci, je li tako? Da, i dan danas se trudim da svom detetu usadim tako neko vaspitanje, da nema podjela na muško-ženski poslovi, ima na lakše i teže, da li uz pomoć nekog ili samostalno, ali da kada se zapne u društvu je mnogo lakše i mnogo sve može da se odradi. E sad, ne možemo da ne spomenemo tu 1994. godinu. To je na neki način prekretnica bila u vašem životu. Samim tim što ste morali da se suočite sa činjenicom da možda nikada više nećete stati na svoje noge, ali isto tako vi ste tada smogli snage da nastavite dalje, ne samo dalje, nego da osvijate izvarende rezultate. Pa jeste, ali u tome mi je ono kao što sam i malo pre novela, bila velika podrška porodice, bila neophodna i prijatelje i rodbine koji su tada meni pomagali da prebrodim te neke prve momente, iako ja od starta, znači od same povrede, nisam bila svesna šta je to što je mene zadesilo. Sećam se samo da su moji roditelji došli to jutro nakon što sam stradala, pre moje operacije, gde su mi fiksirali kičmene pršljenove, Uh, stali su pored mog kreveta i tada smo napravili neki dogovor. Ne gledamo šta je bilo juče, gledamo šta možemo da uradimo i šta ćemo da uradimo sutra. Uh, šta su vam doktori prognozirali? Kako ste se na neki način utr sebe borili sa tim? Pa doktori nisu u startu ništa prognozirali jer jednostavno tada sam ja imala 22 godine i verovatno nisu hteli da ono ubiju volju za životom ili neki motiv u životu. Tako da nisu ništa prognozirali, nisu mi ništa rekli i jednostavno čak i dve godine nakon moje nesreće doktori nisu znali koliko sam ja u stvari stradala na, na tom poslu, na toj povred, sa tom povredom. Tako da sa nekim ispitivanjima koje sam radila godinama kasnije doktori su ostali bez teksta i rekli su nećemo ništa da proveravamo šta je to se desilo i koliko se desilo nego ti nastavi ovo čime što si do sad radila, a sad dok le ćeš tići, će, vidjet ćemo. Rekli ste da vam je porodica bila veoma velika podrška, a prijatelji, vi ste inače rođeni u Bečeju, tamo ste i odrasli, da li su vam oni pružili podršku i na koji način su vas u stvari nekako, kako su vam pomogli? Eto. Pa iskreno rečeno da nije bilo nekih prijatelja, odnosno prijateljica koja mi je i kuma, koja je prvi put uh, nakon tri i meseca kad sam došla kući na vikend uh, iz, bo, iz rehabilita, rehabilitacijonog centra Melenci, odnosno Banje Rusande, uh, nije rekla ako ja mogu s tobom, zašto ti ne možeš sa mnom da izađeš u grad i jednostavno napravila veliku prekretnicu u mom životu. Ja joj se zahvaljujem, iako ne, uh, uvek jasno i glasno, ali uvek u sebi se setim tih momenta koji su bili prekretnica, ne samo što je ona uradila, nego i što je jedna terapeutkinja tada rekla koja je došla u kućnu posetu kod mojih roditelja i mene, da Ako mi roditelji žele pomoći, ne smo mi biti sentimentalni, jer danas su tu, sutra možda neće biti tu da mi dodaju čašu vode i da ja za neke stvari moram sama da se izborim i da vidim u stvari šta ja mogu dok su oni pored mene. Koliko ste bili uporni i niste odustajali u životu, pokazuje činjenica da kada ste nakon što ste stradali u, u toj stolarskoj radnji, vi ste se nakon rehabilitacije ponovo vratili na posao ravno parno sa svojim kolegama. Pa jesam, jer jednostavno smatrala sam da treba da pokušam da dokažem sebi, a i drugima da ja to mogu. Prvo sam se vratila i bila sam u kancelariji jer me mesto nije držalo, a zatim sam postepeno ušla u radionicu i na kraju sam ostala u radionici i ravnopravno sa kolegama radila. Tu moram da se zahvalim i kolegama jer jednostavno ništa im nije bilo teško. Znači i to malo da pomognu, malo da dodaju ovo ili ono. Znači oni su mi bili velika podrška u tom mom vraćanju da tako kažem u normalan život i u normalne životne tokove. Tu smatram vraćanje na radno mesto gde sam stradala. Tako da jednostavno svakim danom sam sebi dokazivala i drugima da ja to mogu i sve to tako i krenuo. Tako što i krenu. ste i počeli da vozite kola i da menjate gumu na automobilu, ili <laughs> <je> tako? Da, <laughs> da. To je jedna anegdota, možete da nam ispričate. Pa jednostavno, ovaj, na, ubedila sam roditelje da uzmemo a, da kažem polovo na auto i da ugradimo a, ručne komande i krenula sam da vozim, Uvek, uvek sam razmišljala tri koraka napred. Prvo je u tom autu bilo šta mi sve treba ukoliko dođe do probušene gume. Šta je to od pomoćnog alata koji će meni trebati. Tako da ovaj, prvi put kad sam sela u auto i otišla na dalji put ne pobečaju i to, zamola sam mogao da mi spremi jedan čekići. I on je rekao, ok, dobro, spremit ću ti kad se vratiš. A, vratila sam se kući i on je pitao, dobro, sve mi je jasno, ali za čega ti treba čekić? Pa rekao, dobro, ti menjaš gumu kako? Pa nogom. Pa rekao, a kako ću ja? Tako da jednostavno onda on u jednom momentu čak je rekao kako ćeš ti to da promeniš i desila se situacija da je guma bila probušena, auto je bio u dvorištu i ja sam uzela i krenula sve to da odradim. Kad je on vidio da će uspeti onda mi je pomogao na kraju jer je shvatio da ću uspeti šta god da naumim na lakši ili na teži način. Ono što je svakako u tom nekom periodu promenilo vaš život jeste što ste se vi okrenuli sportu. Bili ste član udruženja grada Novog Sada, prvo ste se bavili streljaštvom, a zatim stoni tenisom. Je tako? Kada ste prvi put uzeli stoni teniski reket? <laughs> pa nije bilo baš tako. Bilo je to atletika, pa Dobro. malo košarka. Stoni tenis sam uzela prvi put kada je Novi Sad bio domaćine Republičkih igara za osobe sa invaliditetom, odnosno za paraplegije i kvadriplegije, tada smo nekako prećutno se dogovorili da pokušamo da uzmemo što više titula i da prelazni pehar ostane u Novom Sadu. Jednom nedeljno smo dolazili da treniramo bacačke discipline u atletici i streljaštvo i tad sam uzela reket u ruke i tako je to sve krenulo. E sad, kada ste vi u pitanju, naravno, svi ti uspesi, da li su nekako ljudi s invaliditetom postali na neki način vidljivi, zahvaljujući vam? Pa, ne samo zahvaljujući meni, zahvaljujući svima nama koji se bavimo sportom i koji donosimo odlične rezultate i mnogo češće se pojavljamo u medijima. Jednostavno, ljudi su počeli i drugačije da nas gledaju i da e, bukvalno na ulici kad nas sretnu po, e, požele samo da nam pruže ruku ili da nam kažu bravo za sve, ajmo idemo dalje, mi smo uz vas. I jednostavno, to nam daje snagu i motive da mi uspemo u životu samim tim i osobe sa invaliditetom se sve češće upuštaju u te neke sportske izazove da vide u stvari koliko mogu i šta mogu i da se okušaju u tome. 2016. osvojili ste zlato u Riju uh, i morali ste da pobedite dve kineskinje. Da li je to bilo teško? <laughs> to je bilo jako teško. Uh, s time da sam uh, u grupi sam izgubila nesretno jedan meč uh, 3-2 i samim tim uh, kao druga u grupi imala sam To tu sreću ili nesreću, da imam teži žreb, odnosno da idem na kineskinju koja je bila tada broj jedan na svetskoj ranglisti. E, tada je skor bilo da sam je samo jednom pobedila, da ona svaki put pobeđivala i to. Međutim, u taj četvrtfinalni finalni meč sam ušla, da kažemo, opušteno, iako je veće pre toga kad sam videla žreb, Kako ja volim da kažem, Titanic je mali brod koji je meni potonuo to veče, ali jednostavno sutra dan sam se probudila s osmehom na licu. Da li je to bio neki predosećaj za sve ono što će doći ili jednostavno ono, nemam više šta da izgubim, izgubila sam šta sam izgubila, mogu samo da dam svoj maksimum i da pružim možda partiju života tada i da se izvučem ništa tada nije naslučivalo pred sam taj četvrtfinalni finalni meč da će ishod biti na mojoj strani, pogotovo ne 3-0, ali eto, ušla sam rasterećeno, opušteno, bez nekog, neke treme koju ja obično imam u želucu pre svakog meča. Odigrala sam školski, kako mi kažu sa strane ovi koji su gledali, naročito tu mislim na selektori i trenera Zlatka Keslera koji je vodio taj meč. I jednostavno ona je Šta god je pokušala, nije polazilo za rukom, ishod je bio, da kažem, na moje strani i to mi je dalo dodatni uh, elan i podstice da pružim do kraja svoj maksimum. Da li kineski imaju neki drugačiji stil možda? Da li brže igraju stoni tenis? Ne znam. To koliko god da sam putovrtela sve te neke mečeve, uh, naročito iz Rija u glavi, ne mogu da kažem... Uh, jednostavno mislim da svi mi imamo respekt jer su to kinezi i njihov, da kažem, sport. Ali da možemo da im pružimo i da im pariramo, možemo. Vratili ste se iz Slovenije sa dobrim rezultatima. Kako je bilo tamo? Pa dobro, prošla godina je bila, da kažem, onako ispisana opet nekim specijalnim slovima, da tako kažem, u isteriji invalidskog sto, sto, stonog tenisa. I jednostavno, to je sve ono što mi zadnjih godina radimo. Trudimo se da damo neki svoj maksimum, da pružimo najbolje partije na svakom takmičanju na koje odemo. Ne samo ja tu mislim i na Nadu Matić i na Mitra Palikuću, zatim tu je Goran Perlić i svi ostali koji dolaze, Darko Babić i to. Ali ono što kažemo i svi drugi se spremaju, tako da moramo uvek da budemo spremni za 120% da odigremo mečeve. Kada idete na mečeve, da li imate neke posebne rituale? Pa kao i svi sportisti, ima. Ali ono što mi volimo da kažemo, svako ima neku svoju malu tajnu. Koji je to ritual koji obavlja pre meča. Ono što su svi primetili, moj mali ritual je za razbijanje treme da počnem da se šalim sa svima oko sebe jer samim tim ja razbijam svoju tremu i ulazim opušteno u meč. Tako da uh, ono sve što mogu da čuju pre meče, neki smeh i neke šale, neki vicavi, jednostavno uh, opuštanje koje je neophodno svima nama. Osim snom i tenisa, uh, da li imate neki hobi, nešto što vas opušta, nešto što volite da radite? Pa sve mi imamo hobije, to su, da li su to knjige, da li je to slobodno vreme koje se provodi sa, sa detetom ili to. Jednostavno, trenutno ne mogu da izvodim, izve, izvedem šta je to što čemu se ja posvećujem, ali jednostavno trudim se da svaki svoj slobodan trenutak provedem s detetom, a ona diktira kako ćemo i šta ćemo dalje. Šta biste možda poručili eto mladim ljudima kada se nađu na nekoj prekretnici u životu? Da li da krenu napred ili nazad ili da stoje u mestu? Šta biste im poručili? Pa uvek treba da krenu napred i da pre tog kretanja napred dobro razmisle šta žele, šta im je cilj i koliko žele sebe da ulože u ostvarenje tog cilja. Jer ako po, sebi postave prevelike ciljeve, ta da će negdje na puta odustati. Ali ako uh, svaki put uh, spreme male ciljeve i teže da ih ostvare, stići će i do velikog cilja, a da nisu svesni toga. Uh, I sad, naravno, neki planovi za budućnost. Šta očekujete od narednog takmičenja? Pa ono što uvek volimo da kažemo, uh, svi se spremamo. Znači, ne samo mi, uh, da kažem, u Srbiji, stontajnska reprezentacija osoba sa invaliditetom, nego i svi ostali se spremaju. Ono što uvek volimo da kažemo je da ćemo dati svoj maksimum, pružiti najbolje partije, a kakav će biti ishod, vidjet ćemo nakon takmičenja. Hvala puno na razgovoru, hvala puno što ste odvojili vreme za kafu sa nama i naravno želimo vam puno uspeha. Hvala i vama na pozivu. Ovo je bila još jedna emisija na Kafisa, sa nama na kafi bila je Borislava Perić-Ranković.